Onkološkom odjeljenju Trebinje danas je stigla vrijedna donacija od Srpsko-američkog medicinskog udruženja u vidu laminarne komore i infuzione pumpe u vrijednosti od $20.000. Zahvaljujući Srpsko-američkom medicinskom udruženju u Trebinsku onkologiju donirana je oprema vrijednosti od $20.000. U oktobru protekle godine na već pomenutom odjeljenju boravili su dr. Ivan Aksentijević i Zoran Mladenović kako bi ustanovili u kakvim uslovima djeluje naša služba za onkologiju, te šta je najpotrebnije kako za osoblje, tako i za pacijente. Ovde sam u ime Srpsko-američke medicinske asocijacije. Donirali smo jednu laminarnu komoru i 5 infuzionih pumpa odeljenju onkologije u Trebinju. Mi se u ime asocijacije nadamo da će to biti samo početni korak u našoj saradnji sa bolnicom i Domom zdravlja u Trebinju. Ovo nam je prvi projekat u Hercegovini. Ja imam apel za sve ljude iz ovog kraja, iz Hercegovine, da nam se jave, da nam pomognu, da zajedno uradimo nešto dobro za ovaj kraj i ove ljude ovde. Pa ovom donacijom nam je riješen naš decenijski problem u pripremi i rastvaranju citostatika. Dobili smo laminarnu komoru, infuzione pumpe vrijednosti oko $20.000 i na ovaj način značajno poboljšan naš rad u smislu samog sigurnosti osoblja koje rastvara citostatike, a i administracije terapije pacijentima. Za ovu donaciju zaslužan je dr. Kolak tako što je stupio u kontakt sa dr. Aksentijevićem u Sjedinjene Američke Države i poslao mu informacije o trenutnoj situaciji onkološkog odjeljenja u Trebinju. Rad u opštoj bolnici Trebinje sa onkološkim pacijentima započeo je 2006. godine i tada smo imali par donacija od naših ljudi koji rade u inostranstvu i ta akcija se odvijala u brzom vremenskom periodu tako da smo preuredili jedan prostor i dobili smo odeljenje koje ni danas nije uslovno. Zato smo 2019. godine osnovali odbor koji je pokrenuo akciju za izgradnju odeljenja onkološkog, što se nadamo da ćemo sada sa izgradnjom nove bolnice dobiti i da će to biti jedno savremeno komfortno odeljenje gdje će pacijenti dobiti svu potrebnu onkološku terapiju. Kao zahvalnost Srpsko-američkoj medicinskoj asocijaciji i svim Srbima iz dijaspore na ovoj velikoj pomoći, kao što ste čuli, za onkološko odjeljenje. Nažalost, onkoloških pacijenata je sve više i više. U prethodnoj godini preko 1800 na bolničkom liječenju. Tako loš jedan trend. Nadamo se da će doći do nekog poboljšanja. Ministarstvo u saradnji sa bolnicom Trebinje radi određene pripreme. Kako kažu, ovo je proces koji će da traje par godina, te da će sigurno potraživati pomoć kako ovim, tako i drugim donatorima.